Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in thumma man ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni bilo drago da ovi separatisti siđu vam dolje među ljude, ona da se ne odvajamo, da budemo jedan džemat. Zato što imam pitanja, pa volio bih da vas vidim sve kad dignete ruku, kad ne budete htjeli gledati u mene. Nije fijel. Mašala, tvar krana. Puno ljepši. U čovjekovoj prirodi je da voli. I svako ko voli, voli da bude i voljen. Ko od vas ima ljubav svog života? Slobodno dignite ruke, nemojte se stiditi, niko vas ne vidi. Slobodno. Je li tako? I lijepo je. Jer mržnja je produkt bolesti, odnosno ona produktuje bolest. I svako od nas treba da zna ili da napravi razliku između različitih vrsta ljubavi. Čovjek voli svoju suprugu, supruga voli čovjeka, čovjek voli svoje dijete, dijete voli svoga roditelja. Voliš bližnjeg, voliš i daljnjega. Kada čuješ za nedaće muslimana bude ti teško, to je opet onaj imbijat ili onaj izvor ljubavi prema svim muslimanima svijeta i tako dalje i tako dalje. I vama dobro poznati šarijatski tekstovi, kuranski ajeti i hadisi koji govore o tome, ali neće biti večeras naša tema. Nama treba jedna druga vrsta ljubavi. Volite li vi Allaha dželevala? Šutite, subhanallah. Volite li Allaha? Volim. Allahumme leke alhamdu leke šukr. Mi volimo Allaha dželešanu. U najmanju ruku tvrdimo da volimo Allaha dželešanu. Hajmo se analizirati. Moje večeras nije da dokažem da vi lažete, ne uzubi lahetala. Moje nije večeras da je dokažem da ste vi neiskreni. Ali moje je da dokažem da li ste u pravu ili niste u pravu, pa vi zaključite šta ste. Jeste li istinu rekli ili niste rekli istinu? Jer Allah dželešanhu za Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Reci: "Ako vi mene volite, odnosno ako Allaha volite mene, slijedite. Allah će vas zavoljeti." Što znači da prvi uslov da se stekne najveća ljubav jeste da pokažeš ljubav prema Allahu i njegovu poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. A najveća ljubav koja može da postoji na ovome i najkorisnija je na onome svijetu jeste da te Allah subhanahu wa ta'ala voli. Kako neko može znati da ga Allah dželešanuhu voli? Kakve su to predispozicije, kakva su to čovjekova svojstva, kakva su to svojstva muslimana, vjernika, šta to treba neko od nas da ima u sebi da bi znao da ga Allah dželešanuhu voli. Prva stvar o kojoj se dakle neće niko razići od nas jeste da Allah subhanahu wa ta'ala je darovao svojim robovima, onima kojima on voli, iman. Sad će neko pomisli reći: "Allahu ekber, ja sam mu'min." Jeste vi mu'mini? Molim, niko to ne zna, draga braćo. Zabranjeno u islamu reći mu'mine. Gdje si mu'mine? Ideš čašnje, o, eno mu'mina, otkud ti znaš da je on mu'min? Ne smiješ. Šarijatski tekst je došao zabranjen toga.
Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek pogine u džihadu, pogine u šehadet postigu. Kažu, ja Rasulallah, taj i taj, kaže, poginuo kao mumin. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da nije bio musliman. Možda je bio samo musliman. I rekao je, mi vjerujemo, kaže Allah dželešanu, reci, ne. Recite, mi smo islam primili. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, nije iman još ušao u vaša srca. Neko će reći, Harmin došao večeras da nam sve u životu što smo gradili zadnjih 6 mjeseci od imanske snage, od ljubav prema Allahu dželešanu, Harmin nam u pola sahata. Nije to tako. Doćemo još do nekih deređa koga Allah subhanahu wa ta'ala voli. Koliko ima stanovnika na zemlji? Otprilike. Statistike nikad ne mogu. Koliko statistike se uzimaju za onaj za proračun da se može povjerovati nešto? Oko 7 milijardi, jel? Manje ili više? Od tih 7 milijardi koliko je pripadnika ummeta islama? 1.700.000.000, 1.800.000.000, neki kažu 1.500.000.000, tako, nebitno. Jesu svi na jednom nivou vjerovanja? Jesu svi na jednom nivou, dakle, tih ubjeđenja, ibadeta, privrženosti, počinjenosti, poslušnosti, pokornosti, sliđenja Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ako uzmete od te milijarde i 700-800 miliona, eto između 1.5 milijarde i 2 milijarde, koliko je Allah dželešanuhu dao da od muslimana Balkana bude tu? Nekih 5-6 miliona. Imate nas ovdje u Bosni, imamo našu braću Sanđaku, imamo našu braću na Kosovu, imamo našu braću Makedoniji, imamo Albaniju, ima i puno u Sloveniji ima 100.000 muslimana, imamo u Hrvatskoj 70.000 muslimana i tako dalje. Dakle, ovdje u ovim zemljama neke 5-6 miliona. Od tih 5-6 miliona koje Allah subhanahu wa ta'ala dao im da budu pripadnici onaj islamskog ummeta, Allah dželešanu je svim tim milionima dao da budu na pravom putu. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala izdvojio iz te velike, dakle, grupacije, skupine, ummeta, izdvojio nekoliko miliona, poti nekoliko miliona, uputio na pravi put nekoliko miliona. Od tih nekoliko miliona, statistike, dakle, niko ne zna, nemoguće je reći da postoji 1, 2, 3, 5% onih koji klanja, onih koji obožavaju Allah, itd., itd. Je mnogo onih koji sebe smatraju vjernicima, a od vjere nema ama baš ništa. Jedva da postigne Bajram. I dokaz tome, pune džamije kad je Bajram. Pa se iznajmljuju fiskulturne sale, evo dok je bilo ljeta, pa se negdje klanjalo na hasurama napolje ispred džamija i tako dalje. A onda iz tih skupina, jučer ja i moj sin otišli na Ikindiju, u velikom bošnjačkom gradu, Travniku, i dženaza. Kažem, ja sine, reklami da vidiš. Puno ljudi stoji na polju, džamija nije velika, ali se ona napunila. Ja rekao, vidiš sine, došli ljudi na dženaziju i došli na sprovod. Jer nisu još da klanja Ikindiju. I kako ćeš ti njega gurati u koš imana, kad on ne može, nije opomenut ni tuđom smrću, da kad ta smrt nečija i ta dženaza, ali taj tabut koji će sada gleda i nosit će gore na kabur, mislim gore, zato što je u Travniku sve gore nešto visoko, koji ovi naši vam separatistički bedeni, onaj, dakle, nije opomenut tuđom smrću, subhanallah, i mi nije nasilu mumine, nisi mumine, uzbila te Allah, nisam ti ja krišto, nisi mumine. Pa je Allah dželle ve ala između svih tih skupina izdvojio nekolicinu ljudi koji je fakat uputio na pravi put i dao im da budu pripadnici menhađa pravog puta na kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem po svatanju selefel ummeta, ashaba radijallahu anhum. Pa se vi sad zapitajte u koju vi skupinu spadate. Gdje sebe možete da smjestite? I razmislite, jeste li vi fakat od onih kul in kuntum tuhibun Allah fattabi'uni. Reci, ako vi Allaha volite, mene jeste, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Yuhibbukum Allah. Allah će vam dželešanu zavoljeti. Zatim, druga stvar koju Allah subhanahu wa ta'ala daje svome robu jeste da ga stavlja na iskušenje. Kao što stoji u hadisu da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže, Allah tebareke ve ta'ala čuva svoga, odnosno čuva ga od kojekakvih fitni dunjaluka, čuva svoga roba kao što neko od vas čuva svoga bolesnika. Pa bolestan insan, ima li bolesna insana na sofri da kaže, hoću janjeću plećku? Ha? Ima li? Jel šta mu se pravi?
daj mu malo supice, daj mu malo čaja, daj mu obloge, sve mu nešto blago, mehko, lahko, daj zakani ga medom i tako dalje, tepaju mu. A muškarci, inače, po prirodi, kad se razboli, aj, uj, ovo mi je zadnja moja riječ, nema više odbrane, su mi dan, gotovo sam ja više ozdravit, neću i tako dalje. Za razliku žena, koji kad se razbole, one kaže nešto malo samo promaha moga i dalje nastavi janca rad. Muškarci, jok, oni su ko, da ne kažem šta, razlijepi se na tabi. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah čuva, dakle, svoga roba od tih fitni, od ljubavi prema dunjaluku i onoga što dunjaluk nudi. Danas je mnogo ljudi koji sebi su učinili dunjaluk ciljem, materijalno učinili su ciljem, sredstva su učinili ciljem. Dokaz tome je stalna problematika od koje se raspravlja već zadnje 3-4 godine, pojava ili želja za učenjem evropskih jezika, najviše njemačkog i tako dalje, sve sa ciljem da se kobajagi negdje ode. Pa dobro, jer oni koji tamo odu će ove vamo ostaviti da pomru od gladi ili će i ovi vam imati da šta radi, da jedu i da piju? Kakva je situacija? Hoće li ostati u životu ili neće? Ili jednom riječ, onaj ko ne ode van granica, hoće li umrijeti od gladi, od žeđi? Pa je... Nek misli. Ali Allah subhanahu wa ta'ala nekada ljudima uskrati, ne dadne im, iz jednog jednostavnog razloga, a to jeste zato što Allah subhanahu wa ta'ala čuva svoga roba od fitni. Pa na primjer, neko će ovo zlopotrijeti, pa će reći, Harbin osvoji po onima koji odeše na zapad. Prvo čovjek što žrtvuje, kada ode tamo, žrtvuje šta? Molim? Između ostalog, zakalah, vrijeme. Žrtvuje vjeru. Onaj čija je žena pokrivena, čija žena nosi nikab, onaj koji ima veću bradu, mora gore, prvo je moralo prije radi viza. Sretni mi sana, šta ti je bilo s bradom? Kaže, išu u njemačku ambasadu da vizu. Pa što rekao, ja sam dobio vize, pa ništa, odim ako slika ime u danom. Nikad nisu odbili, loko me odbili, šta me briga? Ima da odbio na drugim svojim putem. Onda žena mora da žrtvuje hijab, pa onda gore dođe, pa kaže jedna plata nije dovoljna, pa kirija volka, pa telefona nolko, pa gorivo volko, pa dobro, to nije znao prije što se otišao. Jesi mislio da Igore gorivo marka i 96 na sniženju, pa ide benzinski pumpi kad najđe akcija. Kobajgi nisi znao da je registracija auta 800-900 eura, nisi znao da je kirija 700-800 eura i tako dalje i tako dalje. Druga, treća stvar koja žrtvuje jesu djeca. Ne može da ih odgaja u islamu, islamskim vrijednostima, ne može da stigne navakat da ih odvede na vjeronauku. Vikendom djeca hoće ujutro da spavaju, vjeronauka obično bude ranije, pa se mora sa imamom dogovarati grupe ili malo onaj, da se pomiraju termini. Svašta nešto, žrtvovo si djecu. Da ne govorim onome što se žrtvovo, dođu i pitaju, šejh, ima li ikakva olakšica? Kad ja odu, kaže, da radim u Italiji, odu u Njemačku, odu u Švedsku i tako dalje, ima li ikakva olakšica za džumu? Ja ne smijem i neću reći to nikad u javnost. Šta, kakvo je pitanje džume onoga koji je ovdje na takva mjesta? Ali zašto si sebe doveo u situaciju da ti taj materijalni dio života bude tvoj cilj, a nije ti sredstvo? Zašto si to učinio? Sve si ovo žrtvovo. Pa Allah Đelešanu uskrati pojedincima dunjaluk i fitnete dunjaluka, sačuva ga od dunjaluka, da ne propu skroz na uzubillahi ta'ala, a i ne znači svako onaj ko ode da će propasti. Zatim, treći znak da Allah subhanahu wa ta'ala te učini u životu blagim. A najbitnija blagost je u tvojoj kući. To jeste da si najblaži prema onima sa kojima živiš, da li roditeljem, da li suprugom, da li svojom djecom, oni koji su ti najbliži. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, neće se, kaže, naći blagost ni u čem, a da neće prevladati. Uvijek će pobijediti blagost. Kada od nekog nešto tražiš, pa kažeš, živ bio, gdje mi naspe u čašu vode, bil bio dobar, šta bi ti rekao? Zabudene, ne, jedno ne treba, nasuću, ja sam imam dakle kisme ruke. Ti bi rekao, hoću, džzakallah, jer izvoli, od vam naspe u vodu. Šta je njemu, koji on došao ovdje na meni galami? Je li tako reakcija? Dakle, sistem automatizma, tako ćeš odreagovati. Isto vam je u normalnom životu. Što ljepše se ponašaš prema onima koji su u tvom okruženju, ljepše ćeš od njih dobiti. Ako fino zapjevaš, ako fino zaučiš, lijep će se glas onoga ehaj vrati.
Ako budeš traktorisu i mumlju i galamio, isto će se tako i tebi vratiti. E tako vam je i sa blagošću. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi." Allah dželešanu kod imama Buhari, Allah kaže voli blagost u svemu. A najbitnije ovim stvarima. Koliko danas ljudi, njima je uskraćen sklad, harmonija, bračnog života i zbog toga je povećan procenat i tih razvoda. Zbog čega? Samo zato što supružnici ne znaju da razmijene lijepe riječi. Ali je strašno opasno kod mladih bračnih parova koji se tek uzmu, a posebno kod onih koji nisu aškovali na prvi pogled, maša te barke rahman, lijepa, hajmo prosti i završili. Nije aško, nije ništa, svidjeli se, begenisali se i završeno. I treba sad vremena se upoznaju. Priča šejh Sulejman Džubejlan, kaže, oženio se jedan, nikad ženska u životu nije vidio se materi i sestara i tetaka. I kod njih je, inače, uopće u Saudijskoj Arabiji da ti mati isprosi ženu. I završila se svadba, sjeli se ona dvoje na krevet, gleda on u sebi, gleda mlada ispred sebe. Malo on ovakri, on se pogleda u nju, ona u njega i u neku dobu ufati pogled. I on ostala kaj, salamnate moje mati. E sad zamislite, prepusti jadik svoje žene. Sad zamislite kako je tim supružnicima. Ne znaju običaje, ne znaju, dakle, adete koji imaju on kod sebe adete, šta ono haje, šta ono voli, tako da ne znaju. I treba im vremena. I kod prve, ti si vakas, nakas, meni su tebe nametili. Ne možeš tako sa ženom razgovarati. Dijete, kada hoćeš od njega nešto da postigneš, pojasniš mu na lijep način to. Pa nekad ćeš dosta i više pojasniti 100 puta, haj više to uradi. Ali, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innema sabru inda sadmetil ula. Sabor je kod prvog tog udara. Kako ćeš se ponijeti, tako će se i vratiti. Zatim, od znakova Allahu subhanahu wa ta'ala ljubavi, da Allah nekome dadne iskušenja na ovome svijetu. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, veličina iskušenja, odnosno nagrade, je shodna iskušenju. Ako Allah subhanahu wa ta'ala zavoli nekoga, neki narod, Allah im dadne stalna iskušenja, pa ako bude zadovoljan i zaslužuje zadovoljstvo, onaj ko se rasrdi, Allah će se na njega rasrditi. Opasno je reći, jadan, on nije zaslužio da mu se desi to i to. To se ne smije govoriti. Zbog čega? Jer je to kader. Allah subhanahu wa ta'ala vam propisao i nemoguće je da čovjek bude spašen osim od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, da li će biti od nečega spašen ili neće. Kader. I zato arapska jedna poslovica, odnosno jedna izreka kaže: La yughni al-hadaru min al-qadari. Predostrožnost neće ti ništa pomoći da spriječiš Allahu subhanahu wa ta'ala kader. Zatim, da Allah subhanahu wa ta'ala, ako hoćeš da znaš da li te Allah dželešanu voli, da te Allah subhanahu wa ta'ala počini da služiš ljudima. I ovo je jedna od najvećih parola u čovjekovom životu. Pošto ja vidim noća zastavio ovdje prosječno, dakle, plaho mladi, pred vama je mnogo. Ima oni što se sjedi poput mene, samo što ja farbam, pa se ne vidi, pa se smiju mene, ali nahaj. Pred vama je još mnogo šansi i prilika da uradite za Allahu te barke od tala vjeru i za one ljude koji vas okružuju. Pa da se pozabavimo hadisom Allahova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, alaihi salatu wa sallam, ehabu nasi lallahi enfeuhum li nas. Najdraži ljudi Allahu su koji? Najkorisniji ljudi. Pa ti svoju poziciju, svoj položaj u društvu pogledaj, sagledaj koliko si koristan drugim ljudima. Ima li od tebi koristi? Ujutru kad ustaneš, prvo što treba da ti padne na pamet, kakav ćeš hajr tog dana da uradiš. Jer kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na osnovu tog čovjekovog razmišljanja, onome ko bude hem, briga, samo da misli o tome šta će od hajra učiniti, tako mu Allah dželešanu dadne u tom danu beričet. Ili kao što jedan islamski učenjak kaže, ako hoćeš, šejhul islam al-Qayyim, rahmehullah ta'ala, ako hoćeš kaj da znaš šta ti je Allah dželešanu pripremio na onome svijetu, vidi zašto te je Allah upotrijebio na onom svijetu.
Ako ti je Allah olakšao da činiš dobra djela i da budeš hizmećar. Vi znate, kad je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sabahu pitao, kaže, ko je danas od vas nahranio siromaha? Ko je digao ruku? Ebu Bekr radijallahu anhu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko je od vas danas dao sadaku? Kaže, ja Allah poslanik. Ko je od vas danas zapostio? Kaže, ja Allah poslanik. Ko je od vas danas klanio dženazu? Kaže, ja Allah, saba, ja sam klanio dženazu. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vallahi, neće se ove stvari naći u jednom čovjeku da mu se neće ponuti na sudnjem danu vrata dženeska da uđe na koja hoće. A što mi sebi zatvaramo ta vrata? Kada imaš vremena nekoliko sahati danas dnevno, po Facebooku i tako dalje, imaj vremena da zacrtaj sebi, hoću da učinim to. Danas sam vidio najljepši challenge u životu. Vi svi znate da su bili kakvi izazovi u zadnje dvije godine. Pa bilesi, u stvari nije zadnje dvije, više od zadnje dvije, tri godine. Pa posipaj se ledenom vodom, pa poljubi kornjaču, pa ona uhvati usnu, pa otkine nos, pa ovo ono, pa daj ovo, pa skoči, trči bos kroz vatru ko Hindus, svašta nešto. Danas sam prošao jedan lijep challenge. Čovjek izaziva, dakle, momak izaziva ljude, pa kaže, nađi mjesto u svojoj okolini koje je puno smeća, slikaj ga prije, zatim ga očisti i onda ga slikaj poslije nakon što se očistio smeće. I on je to uradio, ima i dvije slike, a fakat puno, čini se 10 vreća, veliki vreća smeća je pokupio, sam. Je li činio dobro djelo? Ima li za to hadis? E uzubila ne šeitan rađim? Reci. Najniži oblik, zaka Allah, maša Allah, tebarika rahman. Ta Allah nagraje svakim dobrom. Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, dakle, najmanji vid imana da imate to ledane tarif, da skloniš neugodnost i smetnju sa puta. Najmanja stvar. A mi iz auta ništa, kaj je bio razgradivo je. Ma idite već nekad neko razgrad, subhanallah, živi li crvi u kaboru, subhanallah. Ja spusti na susjeda u sjedištu, odnosno, jel, kako se kaže, suvozačevo, dole ispred nog baci, pa postoje očistu kontejner i tako dalje. Što ti trebate non stop neko to mi uči? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa habbul a'mali lillahi sururun tudkhiluhu ala muslim." Najdraža Allahu djela da radost uneseš u srce muslimana. Koji je danas mart? 10. Ja. Jes 10. marta. U petak je bilo unošenje radosti u srca muslimanki. Slomiše se da se obraduju. A 354 dana u godini, koliko godina ima dana? Jes kad računate tamo one gregorijanski, ja hoću da mi kažete u hidžetskoj, 355 hidžetska. 354 dana u godini se zanemaraju ta i ta prava i tako dalje i tako dalje. I nikad niko ne govori o tim ženama da u islamu postoji 50 mesela nasljednih mesela miraza, u kojima 14 mesela muškarac nasljeđuje više, a u 36 žena. Nikad niko o tome neće da priča. Da žena ima veće pravo, da je islam dao veće pravo nego što dao muškarcu. I pored onoga što Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, mati, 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 zatim onda otac. I uvijek je. Mama, gdje je ovo, mama, gdje je ono, mama, gdje je ono, gdje se ostaje, babo, gdje je mama. I tako. Čitav život. Niko ne priča o tome. Radost, Allah Dželešanu od dijela najviše voli da uneseš radost u srce muslimana. Mnogo vas ovdje zna da sam ja bio dugo, 5-6 godina sam bio bolestan. Moja žena sa mnom večeras ovdje, ona me izmetla, molim Allaha Dželešanu da je nagradi najboljom nagradom ovoga i onoga svijeta. I znate, mnogi od vas znaju kako mi je bilo. 5 godina, dakle, nesnošljivih 5 godina. Jednog jutra, oko 3 sata, imao sam jak napad bolova, i ne mogu ja ni da spavam, ja plačem, oni svi sjede kraj mene na krevetu, ne može niko u kući da spava. I meni padne na pamet nešto. Hadis Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kad je rekao za onu trojicu koji su zapali u pećini, pa im kamen zatvorio u pećinu, pa su žrtvovali svoja dobra djela. Ja rekao, sad ću ja trgujem sa Allahom, ne mogu da izdržim više, gotovo je. I sjetim se ja jednog detalja iz svog života. I ja u mislima, ja šapćim, ne čuje on meni. Kažem ja, gospodar moj,
ako sam to i to učinio iskreno na tebi, molim te ja, rabe, otkloni od mene ovu, ne da ću ja više ne mogu izdržati. Dakle, nanosekunda, znate šta je nanosekunda? Djelić sekunde boli nestao. Ja sam zaspao. A znao sam po 15 dana ne spavati. Oči mi kao stakla, kao Pink Pantera, saspu se. Zašto? Nekad davno treba, bila neka potreba, žena sama, udovica, čovjek poginuo, ubijen u ratu, sa kćerima, nima i ništa. Kaže meni moja ova vrijedna žena, kaže, vidjela sam da nema i to i to. Rekao, hajmo. Hajmo odmah. Kupim, dadim, zato što je sutradan bio Bajram. Ja sam žrtvovao to djelo, samo da bi me Allah otklonio nedaću. E sad zamislite vi, kada činite ljudima dobro, kada ljudima pomažete svaki dan, svakodnevno, ili hefteno imate projekat, hoćemo da imamo projekat svog života, da svake hefte, svaki dan učini neko malo djelo, i svake hefte imam nešto da ja i moj prijatelj sjednem u auto, odemo to i to. Dođe sezona, hajmo starim ljudima iscijepa drva. Dođe sezona, hajmo im onaj okrečiti. Hajmo im bilo šta uraditi. Sve ono što ne prelazi 3-4 sahata, onaj posla. Nekada davno mi smo otišli u Bugojno, nas 2-3 auta i do nas dočekalo jedno auto. Trebalo da očistimo jednu devastiranu kuću. I mi, nas je bilo toliko da smo mi čitavu kuću, što bi neko s bagerom radio tako dalje, za 2 sahata je kuća očišćena i pripremljena već za radove. Timski rad. Ali nađeš sebi neko dobro. Imaš u komšiluku nekoga nemoćnog, spustio se snijeg, zapadao puno snijeg, ne možeš da izađe. Lopatom malom odgrneš i halalosom kavulosom. Nek bude i njemu lijepo. Jer ne umije, ne može. Znaš da je bolestan, ne diže glavu, odnesiješ mu, kažeš, evo, nešto smo napravili, malo više hrane, evo i te da podijelim sa tobom. Mnogo što šta. Najdraže djelo, Allahu dželešanu, da unesiješ radost u srce muslimana. Koliko je tih muslimana danas koji su nedaćama i putuju kroz našu državu, bez obzira što su oni ekonomski emigranti i tako dalje, bez obzira na to, na dijeti, nahrani ga, uzmi ga za ruku. Ako ne zna da priča jezik od kojih ti znaš, ha, hu, hala, buka, ovo, ono, kaže, el ladivu bili šareti jefemu. Svaki pametan čovjek zna i šarete. Kad kažeš? Hoćeš? Krči, jel te crijeva? Teci, hajmo, ja tebe nahranim te. 3 markice doner. Jel 3 markice doner? E, kupiš mu doner, kupiš mu sokić, limunić, vodicu, ovo, ono, tamo, vam. Činiš dobro djelo. Onoliko koliko ti možeš. Možda tvoj džeparac nije ni veći od 3-4-5 maraka. Žrtvuj nekad na lavom putu. Au takšifu anhu kurbeten. Ili da od njega otkloniš nedaću. Ako se sjećate, ja sam nekad na nekim dersovima drugim, na drugim mjestima spominjao da u čovjekom organizmu ima jedan enzim koji organizam luči, a zove se dopamin. Dopamin je enzim čega? Sreći. Dopamin se najviše luči kada čovjek pomaže drugi. Kada hrani drugi. Kada u naručje daje drugima. Kada odvada od sebe. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio upitan kada je najbolja sadaka, kaže džehdul muqir. Najbolja sadaka da dadniš kad najmanje imaš. Najmanje. Jer nije isto onaj koji ima 10 maraka pa dadne 5 i onaj koji ima 10 miliona pa dadne 10.000. Nisu isti omjer. Bez obzira što je dao veliku svotu. Allah je dao pola svoga imetka. Evo tekšifu anhu kurbeten, da otkloniš od njega nedaću, nešto ga je poklopilo, u nekom je svom halu, stisnut je, pritisnut je, ima svojih problema. Imate ljudi u našem društvu, neće nikad pričati o svojim problemima. I ne treba plaho ljude ni ispitivati. Ni govoriti ni šta ti, ni koliko ti, kako ti, koliko ti je plata ono, kada će, jel to kasnije, ne plaće na vrijeme, jel ti iskoristio, ono, svega toga ima u našem društvu. Ne treba čovjek tako prilaziti. Nego na najljepši način, ili porukom, ili telefonom, ako si primijetio, ili ako si sa njim, da kažeš, uzmeš ga za ruke. Ono kod curce, ono kad se ono vrti ono, u krug, na folklorima. Uvatiš ga za ruke, kažeš, brate, ja ne znam koliko mogu ti pomoći u ovoj tvojoj nedaći, ali gdje mi živi bio, reci, hoću da ti pomogne. Allaha mi u tom trenutku, ne mogu ti njemu pomoći, njemu ćeš već olakšati. Kažu prijatelji od šejhul Islama ibn Tejmije, toliko su nas, kaže, ne da će znale pritisnuti. A ibn Tejmije umro kako? U zatvor. Poznati kala, kula zatvor, Damasku. Rahmehullahu ta'ala.
Kaže, toliko smo imali nedaća i problema i tako dalje, protjerivanja, progona, ideja i svašta nešta, zabranjeno naukovanje, učenje, okupljanje, halke, sve. Kaže, pa bismo vidjeli, kaže, našeg šeha, Abdul Halim, rahmetullahi ta'ala, kaže, pa bismo se, kaže, od stida opustili. Koliko je on bio vesel. A on, glavni taj koji je progonjen, taj glavni koji ima probleme, on u odnosu na njega ništa. Kaže, pa smo zastidili bismo se njega, pa bi se, kaže, opustili, nismo mogli nositi više brigu. Rahmehullahu ta'ala. Eu tekšifu anhu kurbeten, ili da mu otkloniš nedaću. Pogodilo ga nešto, nekoga ucijenio, dobio otkaz. Tvoje je da mu potražiš da kažeš, preporučiti te, ili preporuči kao ima jedan takav i takav insan, tako i tako, živi na takav i takav način, haj ga zaposli, da se zauzmiš za njega. Eu tatruda anhu džuvan, ili da otkloniš od njega glad. Tard u arapskom znači otjerat. Zašto je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje naglasio tatrud, da otjeraš? Jer glad ne može da trpi, mora se najest čovjek. Ne možeš reći, doći tebe prekrasa, tebi donijet. Ne, nego odmah. 2002. godine ja sam se završio studije, doselio se u Bosnu, u Brezu. I u neka doba jutra spava se. Mislim da je čak bio vikend, ne sjećam se. I neko na vrata, sabahile. I otvorio vrata, selam alejk. Rekao, alejk selam. Manane, kaže, ja sam glas, telekom odvali. Ne, on je ko daska. Rekao, hajde molim te, ja ono šilite, ono, pretražnik. Hajde, rekao, molim te, sjedna u ponjavicu, nemoj na beton. Samo se strpi toliko da ja tebi nešto napravim. Ja uletim u kuhinju. A kovine, salamci, malo sira, pola hljeba, podržim, zamotam u foliju i rekao, ajde pojero. Evo, rekao, meni, ja neću tebe ostaviti. Da ti, rekao, samo jedi, ja sam tu kraj tebe. I on je to pojio. Kaže, hvala da te Allah nagradi. Rekao, amin i tebe, da te uputi. I ode od. Većina ljudi, kako postupila? Što ćeš ti u mojoj avli? Pjano, ološu, idiotu, pogane, život, je li tako ili nije? Reakcija ljudi inače na takve ljude. Nisi mog puta, nisi mog menhađa, Allah te iskušao. Ne. Allah je njega iskušao sa alkoholom. Bilo je i vrijeme Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa je Allahov poslanik sa sebe rekao, nemojte ga vrijeđati, kaže, inne yuhibbullaha wa rasule. Je li tako ili nije? Voli Allah i njegova poslanika. Nemoj ga, iskušan je time, subhanu. Pa ga nahraniš. Evo tatru da je anhu džu'an, ili da odagnaš od njega glad. Wallahi, kroz humanitarni rad, ja sam se svega nagledao. Toliko ima gladne djeci u školama, da niste svjesni. Ima naše braće, ima naši solidarni ljudi koji znaju to da riješe. Naprimjer, jedno dijete, kefala jednog djeteta za mjesec dana je 25 maraka. I on dobije sendvič, i on dobije sok, i njemu je to dovoljno. Ali mi je najboljnije bilo kad sam to prije, možda nekih 10 i više godina, prvi put otišao kod direktora jedne škole da ga upitam. Jedan brat me zamolio da uzme nekoliko djece da pod svoj kefal, to jest pod svoju brigu. Ja pitam direktora koliko ima učenika u školka, 1150. Koliko je siromašnih, kaže 50 i više posto. 500 i više djece da, dakle, nemaju osnovne stvari. Da jedu, da pojedu sendvič ili da ponesu od kuće, nemaju. Nema, jednostavno nema. Nego će možda jedanput ili danas dva put jest kod kuće ako dođe ručak ili ako bude malo večer, tako dalje. Wallahi, bilo je oni ljudi koji kažu, kada im odemo, podnesemo im paket one pomoćene prehrambenih i higijenskih namirnica, kaže, tako mi Allaha, došli ste, evo kad hodite, vidite, imam, kaže, još jedno podkuhavanje brašna, ja više nemam. Ali je Allah Dželešanu iskoristio nas da uz pomoć vas koji ste dali, pa smo otišli njih, našli u tom trenutku, pa im dali. Vi ste bili sebe toga. Ne bismo mi mogli svakome doći na vrat. Ali se godišnje obiđe preko 1500 porodica. Na takav način. Što? Samo zato što ima neko među vama osjećaj da treba tim ljudima pomoći. A šta je vreća brašna, dragi brat? Koliko je za nas najjeftinije cigarete? 4-5 maraka. Dakle, 4 kutije cigareta i jedna vreća brašna. Koliko god da im bude, ona će da im bude. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte žrtvu.
Hadis su vama dobro pojavljeno, znam da ste, znači da ste i pametni. Ali da se podsjetimo, pričamo o nečem što znamo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao na medinske ulice gladan. Znao je sallallahu alejhi ve sellem kad su kopali hendek svezat dva kamena na želudac. Kaže pa ga je Ebu Hurajre sreo, pa je Ebu Hurajre, kaže Ebu Hurajre šta te izjelo, kaže glad Allahu poslanik, kaže isti sam kao ja Ebu Hurajre. I hajmo kaže. Pokuca, ja u mehatel mu'minin, o majke pravovjernih, jedna, druga, treća, četvrta, peta, šesta, svi ima, niko ništa ne ima. Po tri mjeseca u kući Allaho, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zapali se vatra. Tri mjeseca. Kaže Allaho, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je li ova nova voda? Jeste mi sipali u hal negdje? Dobro. A ne znam, nešto se čep lako otvore. Nema ništa. I onda neka od ensariki pomuze nešto svoje stoke, jel kozu, jel nešto nebitno ovcu, i dadne Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Šta bi mi? Nego Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, malo prije smo rekli, Allah voli blagost u svemu, blagost i umjerenost. Kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a znao je Ebu Hurajre, sad sam njim pričao, šta te istrava ako iskaće glad? Ali pošto si ti moj drug, ja smo ti prijatelj, ja ćemo ti sad da ovu glad još više žrtvujemo zbog čega? Zbog onih koji su gori od mene i od tebe. Jer ti imaš mene, ja sam tu i dobio sam, da ću ti, sigurno ću ti dati inšallah ta'ala. Ali kaže, hajde Ebu Hurajre obiđi, kaže onaj stanovnike Safe. 300 i nešto je bilo, neki kažu da je bilo 315. 300, nebitno 300. I Ebu Hurajre radi anhu arda, od svakog. Pa on, kljucno je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, proučuje dovu radi beričita, tako dalje. I kaže Ebu Hurajre, nosi ovu postu, kaže nek se napija ashab Safa. Ebu Hurajre svako. Sad zamislite sebi u situaciji Stojanka, majka, knješ Poljka. Umireš, Kosovska bitka. Umireš, daj vode, vode. A ti moraš da 300 ljudi nahraniš, pa da sačekaš i gledaš kako on slasno ono pije, a te sve više se vežu crijeva. I onda dolazi kod Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allaha poslanika, jesam, kaže jesam, sve sam i napojio. Kaže Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja Ebu Hurajre, haj kaže napij se. Kaže postoji, kaže ne, pi. Kaže Ebu Hurajre pio. Kaže još. Treći put, kaže Allaha poslanika, ne mogu, kaže više. I onda Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem uzeo i napio se. Au tatrud anhu ju'an. Da otkloniš od njega, ili da otiraš od njega glad u trenutku kada je to njemu najpotrebnije, a neka se tebi čefne. Pa da mi ono što nam ostane od sofre, pa hajmo nekome dati. Ima, činim se, kako se zove ona organizacija u Sarajevu, što uzimaju ostatak hrane pa nose. Manje više, tanjir više, pardon, ti se misli za manje više, tanjir više. I mislim da je Pomazi Bad nešto tako slično radio. Sve su to lijepe geste. To je velika stvar da se hrana ne baca, bolje iskoristiti na takav način. Ali odmah u startu, ako ta domaćica ne može da ocijeni, možda je žena bila gladna, možda su u kući galamili, svi majka, gladni smo, prave majka, tako da je pa žena napravila više. Pa odvoj u startu, ako znaš da može, u startu odvoj, dio onoga što imaš. Felehte hame laqabe, vama drake ma laqabe, feku rekabe, evo i ta'amun fi jeumin zime zgabe, jetimen dhama krebe, evo miskinen dhame trebe, thume kane minu ladina amenu, šta znači ta nedaća? Kaže Allah te barek ve ta'ala, znaš šta je nedaća? Nedaća je da oslobodiš roba. Jer da nahraniš onoga kojim je prijeko nužno toga dana, tog trenutka da se nahrani. Ili da pripaziš ono siroče, još posebno ako ti je od bliskoga roda. I onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a to su oni koji su bili od onih koji vjeruju i oni koji su naređivali strpljenje i oni koji su naređivali samilost. Irhamu men fil ardi, irhamukum men fis sama. Smilujte se onima koji su na zemlji, Allah će se vama smilovati, smilovat će se vama onaj koji je na nebesima. Velika stvar. Au tatrud anhu ju'an. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, širite selam. Klanjajte noćni namaz. Hranite druge ljude. Ući ćete u džennet sa spasom. Je li tako ili nije? Nahraniti ljude. Bez obzira da li ti ljudi imali ili nemali, ti imaš sevap što ih okupiš i kažeš, draga braćo, ja imam toliko para,
Hajmo pušti pak, pušti pak. Hajmo po onaj palačinak, palačinak. Sastala se trojica škrtih ljudi. Ne zna se ko je škrtio od koga. I kaže ovaj jedan, ja, kaže, sutra častim sa donerom. Ova trojica gledaju u njega, jel to moguće? Kaže, dobro. Gdje ćemo se naći tu i tu, kad tadite, dobro. Ali napravit će, kaže, moja žena kod kući, jeftinije. Kaže on ženi, stavi, kaže, u sve, one su mune, stavi samo sir. Kaj običao s ljudima donere, rekao sam, stavi sir, kako meso, ko će meso trošiti na njih? I ona napravi 4 donera od sira i dođu o njima i podijeli. I kaže o njima, kod onoga kod koga bude sir, sutra on časti. Kaže ovaj prvi, ja dobro, mesa, vala ne. Kaže onaj treći, jel prvo kuhano pa pržano, nešto je mehko. I tako dalje, ispričaju se oni. Kaže on njemu, kaj tako nam Allaha, eto, kaže, u tebi ovdje sira na noć. Ma nije, kaj to je majoneza. Nije htio pristat. Dao li sutra ponovo čast. Prepuze. Ne treba tako gledat na život. Vjeruj da onaj što više, onaj ko više daje, više ima, više mu Allah vraća. Beričet mu daje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Au taqdi anhu deynan." A subhana kako vrijeme brzo leti. "Au taqdi anhu deynan." Koliko možemo još pričati? Nećemo još sad. "Au taqdi anhu deynan," ili da vratiš za njega dug. Wallahi, dug je briga noću, a tuga danju i poniženje danju. Danas je mnogo ljudi koji su prezaduženi. Ne znate kakva im je situacija, zbog čega je prezadužen, je li je mala plata, je li nikako nema, je li je zakasnila, je li stipendija nije došla, je li ne može jednik da plati kiriju, je li ne može jednik da plati kartu, da odi kući, tako da je. Non stop je čovjek u nekom svom belaju. Pa znate za te ljude. Vi se sjećate, kad je unazad nekoliko mjeseci, neko, mislim da je bilo u ili posle Ramazana, ne sjećam se dobro, u Maglaju, otišao u lokalnu trgovinicu i pitao, dajte mi onaj defter dužnika, i uzeo i platio sve dugove tim. Možete zamisliti sreću tih ljudi. A ti znadeš da imaš svoga prijatelja, brata, džematliju iz svog safa ili svoje mahali, svoje ulice. Imaš svoga rođenog brata, imaš amidžu, imaš dajđu, imaš tetku. Imaš roditelje koji imaju dugova. A Allah Đelešanu tebe iskušao, pa imaš i metka. Pa šta ti fali da uzmeš određeni iznos i da vratiš za njega? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gospodaru moj, otkloni od onih koji nose brigu brige. Dova Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I oni koji imaju dugove, vrati za njih njihove dugove. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio da se vrati lakši dugovi. Za razliku od onih koji uzmu neće da vrate, to je drugi problem. To je veliki problem, nekome je biti dužan, ne htjeti mu vratiti. Moći ne trudi se, moći, a ne htjeti. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer da vratiš za njega dug, pa sve ono što smo malo prije spomenuli od početka hadisa, da ti to bude, unio si radost u njegovo srce, jel tako? Otklonio si nedaću od njega. Pa si otklonio od njega glad, jer ona bude vratio dug, ostaće gladan. Sve si to postigao time što si mu dug vratio. Pa odeš u obližnu trgovinu pa kažeš, dajte mi defter onih koji šta, koji zaslužuju da se njegove dugove vrate. Pa oni koji uzme i namirce za preživljavanje. Nećeš tamo uzeti ono, Ron Hill naručuje. Zaobiđeš, napraviš onu zaoblazno koljeno. A vratiš za njih dugove. Dođe petak, pa iskoristiš petak, pa se dijela vrednuju, pa se dova prima u tom posla i kindijskom periodu, pa učiniš šta taj hajr, vratiš za njega dug. Pa ti Allah subhanahu wa ta'ala usliša dug, prvo što će ti Allah vratiti mnogostruko, a druga stvar što će Allah upisati veliki sevap za onoga koji se vrati. Završit ću još sa ovim, ovo je samo pola hadisa, od svih 20 stranica nas spremio, uspio sam 3 prepričati. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da krenem u potrebi svoga brata, draže mi je nego da budem u ovoj mojoj džamiji čita mjesecu itikafu. Itikaf je šta? Itikaf je zadržavanje, dakle zadržavanje na određenom mjestu u džamiji u posebnom vremenu za posebne ibadete. Itikaf se uglavnom treba da provede u čemu? Namazu, zikru, učenju Kur'ana itd. Jer se posti. Itikaf je u Ramazanu. Hajmo malo to da prebacimo matematički. 30 dana je koliko? Namaza. 150 namaza. U poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem džamije je koliko to hiljada? 150.000. Je li još ima više šta? Džemat, 25 ili 27 puta, pa pomnožite to.
Eto nek neko uzme digitron pa nek nam u masi javi koliko je. Slobodno nek neko uzme digitron, pomnožite. 150.000 puta 27. Molim. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i Allah daje adhafun mudhafe, i još više Allah nagrađuje. Pa ako uzmemo, ko što naš brat kaže, i 10 puta što je Ramazan više nagrađuje, i do 700 puta još više koliko Allah hoće. A matematički gledano je ovoliko. Koliko je? Ali znaš šta 4 miliona? Samo da jednu potrebu svoga brata upotpuniš. Samo jednu potrebu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dođe mu curca Medine, djevojčica. Kaj pola dana ga za ruku voda po Medini dok on njoj nešto ne uradi što ona traži. Pola dana. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem srbez. Smiren, staložen, polako. Znale su delegacije čekat u džami. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, treba da izađeš neki posao, odvela ga neka curca. Sallallahu alejhi ve sellem. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite. E sad vi skontajte u svojim glavama, jel fakat volite Allaha, zaslužujete li da vas Allah voli, koliko vi radite za Allahovu vjeru, koliko pomažete drugim ljudima, primjera je pun život. Nemoj dozvoliti da neko sutra u ponedjeljak krene prije tebe, a ti ne učiniš neki, bilo kakav hajr. Pa palo kraj kontejna nešto digni, ubaci gore, učinio si veliki hajr. I kažeš, za danas sam ja toliko mogu, ja onda moram sad da radim. Učinio si hajr, naučio si sebe nečemu. Molim Allah Dželešan da vas nagradi najboljom nagradom za vaše prisutnost, za vaše odvojeno vrijeme. Ja ispred izvora dobročinstva ću vas zamoliti ko može da uzme kasice. Od tih kasica mi hranimo siromašne. Od svake kasice otprilike se kupi 3 paketa za 3 porodice. Vjerujte, sa mnom je brat Elvin bio u jednoj od akcija. Vjerujte da ima situacija, da ima onaj ljudi koji fakat nemaju šta da jedu, čekaju da im neko pokuca na vrata. A posebno kad se radi o iznemoglim, starijim, siromašnim, jetima i tako dalje i tako dalje, ili onima koji su na margini društva, ili oni koji su na granici Bosne i Hercegovine, onima kojima rijetko kad dolazi bilo kakva pomoć, u ime Allaha, tamo imate broj, kad ta kasa napuni za 6 mjeseci, 12 mjeseci, nebitno pozovite taj broj, neko će od nas, inšala, izdruženja preuzeti. To vam je dakle način da dokažete koliko vi možete da se odvojite, da odvojite od sebe na Allahovom putu. Sallallahu alejhi ve sellem, nabina Muhammed, džezakumullahu khair, ve selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh.